Takmičari skijaškog kluba Golije Novi Pazar osvojili su 5 medalje u veleslalomu na Ski kupu Golije 2018 koji je održan na toj planini. Učenicima Ismeta Veselovića i Anela Halilovića pripala su 3 zlatna i 2 bronzana odličija. Omer Halilović pobedio je u konkurenciji juniora uz rekord staze. Kod mlađih Cicibana najbolji je bio Filip Puzović-Pendić, a uzrast u mlađih Cicibanki Marija Veljović, gde je Sumeja Sijarić završila kao treće plasirana. Treće mesto u kategoriji pahulja osvojio je i Nikola Puzović. Novopazarske skijaše predvodili su treneri Ismet Veselović i Anel Halilović, a osim njih nastupili su još članovi skijaškog kluba Golija Ivanjica i planinarsko-smučarskog društva Zlatar iz Nove Varoši. Na Ski kupu Golija 2018 učestvovalo je oko 50 takmičara.